Rimljanima 15. i 16. poglavlje. Mi koji imamo jaku vjeru, moramo pomoći onima čija je vjera slaba, a ne samo udovoljavati sebi. Svatko se od nas treba truditi ugoditi drugim ljudima i treba im nastojati koristiti kako bi njihova vjera ojačala. Ni Krist se nije trudio ugoditi samome sebi. Kao što u Svetom pismu piše, oni koji su tebe vrijeđali, vrijeđali su i mene. Sve što je davno napisano u Svetom pismu, napisano je zato da nešto naučimo. Naša nada nastaje iz strpljivosti i duhovne snage koje dolaze iz Svetoga pisma. Bog je izvor strpljivosti i ohrabrenja. Neka vam On pomogne da se slažete jedni s drugima i da slijedite primjer Isusa Krista. Tako svi zajedno možete jednom mišlju i jednim ustima dati slavu Ocu, našega gospodina Isusa Krista. Prihvatite jedni druge kao što je Krist prihvatio vas. To donosi slavu Bogu. Kažem vam da je Krist postao sluga Židovima da bi pokazao kako Bog drži svoja obećanja i da potvrdi obećanja koja je Bog dao židovskim precima. Tako da i nežidovski narodi slave Boga zbog njegova milosrđa. U Svetom pismu piše, hvalit ću te među nežidovskim narodima i pjevat ću hvalospjev tvom imenu. U Svetom pismu piše i ovo, veselite se narodi zajedno s Božim narodom, kao i slavite gospodina svi nežidovski narodi, svi ljudi neka slave gospodina. A Izaija kaže, rodit će se Jesejev potomak i vlada će svim nežidovskim narodima. I nežidovski narodi položit će svoje nade u njega. Neka vam Bog, od kojega dolazi sva nada, ispuni srca radošću i mirom jer mu vjerujete. Tako će vaša nada stalno rasti silom Duha Svetoga. Moja braćo i sestre, ja sam siguran da ste puni dobrote, da imate svo znanje koje vam je potrebno da možete poučavati jedni druge. Ali vam otvoreno pišem o nekim stvarima koje trebate zapamtiti. To radim zato što mi je Bog dao dar da budem službenik Isusa Krista i da služim nežidovskim narodima. Moj je posao da govorim ljudima Božju radosnu vijest, tako da i neždovski narodi dođu k Bogu, te da ih On prihvati, jer ih Duh Sveti posvećuje za njega. Zbog svega što sam napravio za Boga, ponosan sam u Isusu Kristu. Ne usuđujem se govoriti o drugim stvarima, osim o onome što je Krist učinio, upotrijebivši mene. Mojim je riječima i dijelima uputio nežidovske narode da budu poslušni Bogu. Poslušali su Boga zbog snage, čudesa i velikih znakova koje su vidjeli i zbog snage duha. Navijestio sam radosnu vijest o Kristu ljudima od Jeruzalema do Ilirije. Uvijek sam se trudio propovijedati radosnu vijest ljudima koji nisu čuli o Kristu. Razlog leži u tome što nisam želio graditi na tuđem temelju. U Svetom pismu piše, ljudi kojima nitko nije pričao o njemu vidjet će, a oni koji nisu ništa čuli o njemu razumjet će. To je razlog zašto sam puno puta bio spriječen da dođem k vama. Ali sada sam završio svoj posao u ovim krajevima, i već vas dugo godina želim posjetiti. Zato ću doći k vama kad budem išao u Španjolsku. Da, nadam se da ću vas na svom putu u Španjolsku posjetiti i uživati u vašem društvu. Nadam se da ćete mi nakon toga pomoći na mojem putu.
ali sada idem u Jeruzalem da ondje pomognem Božim ljudima. Naime, vjernici u Makedoniji i Ahaji odlučili su dati novčani prilog siromašnim vjernicima u Jeruzalemu. Ti su im vjernici odlučili pomoći, a i njihova je dužnost da im pomognu. Nežidovski su narodi podijelili sa židovima njihove duhovne blagoslove. Pa tako i ti narodi trebaju pomoći židovima svojim materijalnim dobrima. Kad završim taj posao i uvjerim se da su siromašni u Jeruzalemu dobili novac koji je za njih skupljen, krenut ću u Španjolsku. Na tom ću se putu zaustaviti da vas posjetim. Znam da ću vam donijeti puni Kristov blagoslov kada dođem k vama. Braćo i sestre, molim vas da mi se pridružite u molitvama Bogu za mene, zbog našega gospodina Isusa Krista i zbog ljubavi koju nam daje duh. Molite da me Bog čuva od nevjernika u Judeji i da Boži ljudi u Jeruzalemu sa zadovoljstvom prihvate pomoć koju im nosim. Tako da ako Bog to želi, mogu doći k vama s radošću i odmoriti se s vama. Neka Bog koji daje mir bude sa svima vama. Amen. 16. poglavlje. Preporučujem vam našu sestru Febu, koja je posebna službenica u crkvi u Kenhreji. Lijepo ju primite u gospodinu, kako dolikuje Božim ljudima, i pomozite joj u svemu što zatraži od vas. Ona je podržavala mnoge ljude, pa tako i mene. Pozdravite Prisku i Akvila, moje suradnike u Kristu Isusu. Oni su riskirali svoj život da bi spasili moj. Zahvalan sam im ne samo ja, nego i sve crkve nežidovskih naroda. Pozdravite i crkvu koja se sastaje u njihovoj kući. Pozdravite i moga dragog prijatelja Epeneta, koji je prvi u Aziji slijedio Krista. Pozdravite Mariju, koja je naporno radila za vas. Pozdravite moje prijatelje i sunarodnjake Andronika i Junija, koji su bili sa mnom u zatvoru. Oni su među najistaknutijim Božim radnicima i prije mene su vjerovali u Krista. Pozdravite i moga dragog prijatelja u gospodinu Amplijata. Pozdravite i moga suradnika u Kristu Urbana, te moga dragog prijatelja Stahija. Pozdravite i Apela, toga prokušanog i pravog kršćanina. Pozdravite i sve ljude iz Aristobulove obitelji. Pozdravite i moga sunarodnjaka Herodiona. Pozdravite i vjernike iz Narcisove obitelji. Pozdravite Trifenu i Trifozu, koje naporno rade za gospodina. Pozdravite i Perzu, moju dragu prijateljicu, koja je vrlo naporno radila za gospodina. Pozdravite Rufa, izabranog čovjeka u gospodinu. Pozdravite i njegovu majku, koja je i meni bila majka. Pozdravite Asinkrita, Flega, Herma, Patroba i Herma, te svu braću koja su s njima. Pozdravite Filologa, Juliju, Nereja i njegovu sestru Olimpa i sve druge Božje ljude koji su s njima. Pozdravite jedni druge svetim poljupcem. Pozdravljaju vas sve Kristove crkve. Molim vas, braćo i sestre, čuvajte se onih koji izazivaju neslogu među vama i onih koji vam stvaraju zbrku. Oni su protiv učenja koje ste primili i zato ih izbjegavajte. Takvi ljudi ne služe Isusu Kristu nego svojim sklonostima. Oni zavode misli dobrih i bezazlenih ljudi slatkim pričama i laskanjem. Svi vjernici čuli su kako ste poslušni Bogu. Jako mi je drago zbog vas, ali želim da budete mudri u dobru, a da one loše uopće ne upoznate. A Bog, izvor mira, uskoro će satrti Sotonu pod vašim nogama. Neka milost našega gospodina Isusa bude s vama. Pozdravlja vas Timotej, moj suradnik, kao i Lucije, Jason i Sosipater, moji sunarodnjaci. Ja, Tercije, sam vam napisao ovo pismo. Pozdravljam vas u gospodinu, pozdravlja vas Gaj, kod kojega stanujem i kod kojega se sastaje cijela zajednica,
Pozdravlja vas Erast, gradski blagajnik i naš brat Kvart. Neka je slava Bogu. Bog može ojačati vašu vjeru radosnom vijesti Isusa Krista koju govorim ljudima. To je, ta je tajna dugo bila skrivena, a sada ju je Bog otkrio nama u knjigama koje su pisali proroci. Po zapovjedi vječnoga Boga ta je tajna otkrivena svim narodima da bi bili poslušni Bogu zbog vjere u njega. Neka po Isusu Kristu bude vječna slava jedinom mudrom Bogu. Amen.